Poštovani gledalci, dobar dan na početku Globusa vesti koje su obeležile ponedeljak 21. decembar. Primljeni prvi pacijenti u COVID bolnicu u Kruševcu. Opšta bolnica Kruševac dobro je snabdevena kiseonikom. U Kruševcu bez organizovanog dočeka nove godine grad je koristan pre svega zbog najmlađih. U utorak toplije, maksimalna temperatura 8 stepeni. U novo otvorenu COVID bolnicu prvih desetak pacijenata je smešteno. Svi su sa poluteškom i teškom kliničkom slikom premešteni iz opšte bolnice Kruševac i jedan iz Kraljevačke bolnice. Koordinator COVID bolnice Vladan Cvetanović podseća da je bolnica dobro opremljena sa 500 postelja, 350 na poluintenzivnoj i 150 na intenzivnoj nezi. Pristigli pacijenti smešteni su na odeljenju poluintenzivne nege. Opremljena na svojim mestima, očekujemo prve pacijente bukvalno svakog minuta. Ekipe iz Niša, iskusnih lekara i srednjeg medicinskog kadra su tu već nekoliko dana, tako da oprema je u potpunosti funkcionalna, tako da će svi uslovi za prijem prvih pacijenata su zapravo ispunjeni. Što se tiče kadra koji je prijemljen sada na konkursu za COVID bolnicu Kruševac, oni su već prošli inicijalnu obuku oblačenja, slačenja, odnosno ponašanja u crvenim zonama. Prijatno sam iznenađen motivacijom tih uglavnom mladih ljudi za rad sa najtežim pacijentima, iako velika većina njih nema nikakvog iskustva u radu sa ne samo COVID, nego uopšte sa pacijentima. Ali uz veliku podršku personala iz Niša, bit će oni vrlo brzo osposobljeni za rad. Pored pacijenata iz Rasinskog okruga, u novo otvorenu bolnicu lečit će se i osoba obolela od koronavirusa iz Južne i Centralne Srbije, kao i sa Kosova i Metohije. Informaciju koja se ovih dana pojavila da Kruševačka opšta bolnica nema dovoljno kiseonika, direktorka bolnice Vesna Stević-Gajić demantovala je i po njenim rečima od početka pandemije nijednog trenutka nije bilo prekida u isporuci ove terapije. Prema posljednjim informacijama u opštoj bolnici Kruševac na COVID odeljenju leži 225 pacijenata i u toku je prevođenje teških pacijenata u COVID bolnicu u Parunovcu, tako da će se ovaj broj smanjiti do kraja dana, a planirani su i otpusti. Istakla je direktorka Vesna Stević-Gajić i dodala da od početka pandemije nijednog trenutka nije bilo prekida u isporuci kiseonika. U svakom trenutku od početka proglašenja pandemije COVID-19 svi pacijenti su kontinuirano primali kiseoničku terapiju, adekvatnu terapiju koju je propisao ordinirajući lekar i nijednog trenutka nije bilo prekida u isporuci ove vrste terapije. I u Kruševcu, kao i na nivou cele Srbije, počeo je da opada broj zaraženih koronavirusom. Broj pregleda u ambulanti doma zdravlja i broj pregleda u ambulanti na infektivnom odeljenju također opada. Već u posljednja tri dana imamo i pad broja hospitalizovanih i nadamo se da će ovaj trend da se nastavi. Kako je istakla direktorka Stević-Gajić, otvaranjem COVID bolnice rasteretit će se bolnički kapaciteti za lečenje teških COVID pacijenata, a samim tim smanjit će se i broj COVID pacijenata za koje je od 595 postelja opredeljeno 260. Na održanoj 29. telefonskoj vanrednoj sednici Gradski štab za vanredne situacije grada Kruševca doneo je sljedeće zaključke u skladu sa epidemiološkom situacijom na teritoriji grada Kruševca. Mere stupaju na snagu odmah i važit će do petka 25.12.2020. godine. Kafići, restorani, tržni centri i uslužne delatnosti mogu da rade do 20 sati bez korišćenja muzike u bilo kom smislu. Radno vreme ustanova kulture od ponedeljka 21. decembra bit će produženo do 21 sat, imajući u vidu da ove ustanove i programi koji se održavaju u njima ne predstavljaju izvor rizika za pogoršanje epidemiološke situacije. Ustanove kulture su u obavezi da se tokom svog rada pridržavaju propisanih epidemioloških mera. Obavezuju se svi na obavezno i bezuslovno korišćenje lične zaštitne opreme, nošenje zaštitnih maski u zatvorenom prostoru, kao i na otvorenom prostoru u onim situacijama gdje se ne mogu izbeći međuljudski kontakti. Nastaviti sa pojačanim zajedničkim inspekcijskim nadzorom u koordinaciji inspekcijskih organa grada Kruševca i republičkih inspekcijskih organa, kao i drugih državnih organa na nivou Rasinskog upravnog okruga.
U ostalom delu nastavlja se dalja primjena uredbe o merama za sprečavanje i suzbijanje zarazne bolesti COVID-19, kao i zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. Predsjednik Skupštine grada Kruševca Predrag Vukićević zakazuje petu sednicu Skupštine za petak 25. decembar u sali bioskopa Kruševac, a sve u skladu sa merama zaštite od epidemije COVID-19. Odbornici će odlučivati od 53 tačke dnevnog reda, među kojima je najznačajnija predlog odluke o budžetu grada Kruševca za 2021. godinu. Jedna od glavnih tačaka dnevnog reda na predstojećem skupštinskom zasedanju biće predlog odluke o budžetu grada Kruševca za 2021. godinu, istakao je predsjednik Skupštine Predrag Vukićević i dodao da je ukupan predlog finansijske vrednosti budžeta veći za 15% od predloga prošle godine. Od 53 tačke svakako je najznačajnija predlog budžeta grada za 2021. godinu, ali i pored te tačke plan program plana razvoja za 2021. godinu sa projekcijom razvoja za 2022. i 2023. godinu. Veliki broj tačaka koji je vezan za planove, više od 10 tačaka, što konkretno znači da ćemo se takođe u budućem periodu fokusirati na razvoj građevinske industrije, zatim izveštaj javnih preduzeća za prvih 9 meseci, znači za prva 3 kvartala, tačke dnevnog reda koje će se u objedinjenoj raspravi pojaviti su i programi rada javnih preduzeća i javnih ustanova za sledeću godinu, zatim jedna od tačaka vezana je za imenovanje direktora javno-komunalnog preduzeća Snežane Radojković na mesto direktora i ovom prilikom bih ju unapred čestitao zato što je apsolutno zaslužila da se nađe na mestu direktora javno-komunalnog preduzeća, a za mene najinteresantnija tačka je imenovanje 3 nove ulice na starom aerodromu ili u budućem naselju Centar 3. Naime, i ministarstvo se saglasilo sa predlogom i inicijativom koju je nama podnela regionalna radiotelevizija Kruševac sa 69 potpisa, tako da će nova imena ulica na starom aerodromu poneti i ime Miomira Harija Ristovića, pokojnog novinara regionalne radiotelevizije Kruševac, pored Đuze i Čkalje. U fokusu grada i u narednoj godini biće ravnomerni razvoj gradskog i seoskog područja, ističe Vukićević, a na skupštinskom zasedanju će se razmatrati i predlog lokalnog akcionog plana zapošljavanja za 2021. godinu. Među 20 tačaka dnevnog reda na 6. zasedanju Skupštine opštine Brus većinom glasova usvojen je predlog odluke o budžetu opštine Brus za 2021. godinu. Predviđeno je da u narednoj kalendarskoj godini u opštinskoj kasi bude 563 miliona dinara. I pored toga što su planirane u manjem iznosu zbog nagomilanih neizmirenih obaveza iz prethodnog perioda, kapitalne investicije prema rečima šefa odseka za financije opštinske uprave opštine Brus, Danice Lazarević, čine 23% planiranog budžeta, iznose 129 miliona dinara. Oslobađanje pravnih i fizičkih lica plaćanja lokalnih administrativnih taksi jedna je od mera koja će građanima uštediti i novac i vreme i doprineti optimizaciji prihoda i rashoda, rekla je obrazlažući predlog pomenute odluke predsjednica opštine dr. Valentina Milosavljević. Prilikom plaćanja ovih taksi, oportunitetni trošak vremena provedenog na plaćanje, utrošenog na plaćanje, je uglavnom veći od iznosa same naplate. Pa smo zato odlučili da našim građanima uštedimo i novac i još važnije vreme. I to je ta optimizacija prihoda i rashoda, da sa manje uradimo više. Najviše diskusije za skupštinskom govornicom izazvalo izjašnjavanje odbornika o trećem rebalansu budžeta opštine Brus za tekuću godinu. Na konstataciju odbornika Grupe građana za Brus, dr. Drgutin Radosavljević Dute Nebojše Jovanovića, da je neracionalno trošenje novca prethodnog rukovodstva u mesnim zajednicama glavni razlog povećanja budžeta, za reč se javio Milutin Jeličić ispred Grupe građana za Modern Brus. Samo su stizali računi neki novi, a ništa kapitalno nije urađeno. 122 miliona. To znači da preko milion evra imamo mi u mesnim zajednicama prošle godine. Ja ponovo pitam šta je to kapitalno urađeno. Ukidanjem direkcije za izgradnju opštine Brus, sve investicije
po selima, mi smo uključili mesne zajednice da se rade. Pa jedan deo smo radili preko opštinske uprave, mesne je prihvatila Mirko Korasina, tako da su sva ta ponavljanja išla preko tih mesne zajednice. I zbog toga su i ovi dugovi što su bili. Ne osporavamo postignuto, već način rada koji nije bio u okvirima zakona, rekla je, odgovarajući na prethodna izlaganja, dr. Valentina Milosavljević. Kako, gospodine Jeličiću, opravdavate to da ste kompenzirali javne izvorne prihode? Nezakonitosti su ono što smo mi izneli, a ne nezadovoljstvo i ne kuknjava. Mi ćemo se izneti sa svim preuzetim obavezama. Gospodine Jovanoviću, preuzete obaveze se moraju platiti, a da li će tužilaštvo sporiti neke od njih? Mi smo pokrenuli veštačenje određenih projekata realizovanih. To ostaje na drugim institucijama odgovornim za to. Odbornici su razmatrali i usvojili više tačaka. Na predlog opštinskog veća nisu usvojeni izveštaj o radu sportskog centra i poslovanju javnokomunalnog preduzeća Rasina za 2019. godinu. Dočeka nove godine u centru Kruševca neće biti, a grad je dekorisan pre svega zbog najmlađih, kaže gradonačelnica Jasmina Palurović, demantujući glasine da utrošena električna energija za novogodišnju rasvetu ide na teret Kruševljana. Grad se potrudio da i ove godine kao i svake godine održava dekorativno osvetljenje i tu dekoraciju za praznike. Ove godine neće biti nikakvih proslava niti bilo kakvih organizovanih dočeka. Nije bilo ni zadnjih godina, tako da ni ova godina neće se mnogo razlikovati po tome. A što se tiče osvetljenja i što se tiče tog dekorativnog osvetljenja, kao što možete videti, svo to osvetljenje je uglavnom namenjeno najmlađima. Uglavnom je namenjeno dečici. Tu su razne figure iz bajki i ja se nadam da će naši najmlađi uživati. Javno komunalno preduzeće se potrudilo da kao svake godine to održava, sređuje, čisti, mnoge nabavi i na taj način bar unese malo radosti najmlađima koji eto se najviše i raduju praznicima. To osvetljenje koje je priključeno je na stubove javne rasvete, tako da svetli kad se uključe stubovi javne rasvete, a gasi se ujutru i praktično potrošnja je minimalna iz prostog razloga što smo mi i zadnjih 2-3 godine uveli i osvetljenje koje je ekonomično i LED osvetljenje, tako da nisu to potrošnje koje će osetiti ni grad, a posebno ne građani grada Kruševca. Građani grada Kruševca će uživati samo u lepoti tog osvetljenja. Klizalište u Nišu je otvoreno, radit će svakog radnog dana od 10.30, a cene ulaznice su na prošlogodišnjem nivou zbog preporučenih mera kriznog štaba. Za sada ledena dvorana neće raditi vikendom i neće biti škole klizanja, a ograničen je i broj klizača na jednom mestu. Ipak Nišlije se raduju zimskim čarolijama u sportskom centru Čair. Zbog aktuelne epidemiološke situacije klizalište će raditi svakog radnog dana do 17 sati. Poslednja grupa ulazi u 16. Preduzete su sve mere zaštite, obavezno je nošenje zaštitnih maski, dezinfekcija ruku i dezobarijera pri ulasku u klizalište. Mlađe Nišlije su nestrpljivo čekale da se kapije ledene dvorane otvore kako bi uživale u zimskim čarolijama sportskog centra Čair. Među njima je i 13-godišnja Mitra Branković. Treniram 10 godina već, ja se uporedo što klizam zimi i vozim i rolere leti, a ovde dolazim često ovako sa sestrom da vozim i kada imamo treninge naravno svi u klubu. Iako ove godine zbog korone nema škole klizanja, to ne znači da svakodnevno neće biti instruktora koji će pomagati novajlijama na ledu. Je li teško danas naučiti klizanje? Nije, uz malu pomoć nije teško. Je li je bilo povreda do sada? To su neke sitne povredice bile, ništa strašno, malo uganuća, ali ništa strašno.
Zbog mera protiv širenja zaraze neće moći da bude više od 50 klizača u Niškoj dvorani nadomak zatvorenog bazena. Cena karte je kao i prethodnih godina, 150 dinara za sat vremena klizanja, dok iznajmljivanje klizaljki za isti vremenski period košta 100 dinara. U toku je i akcija, dve ulaznice po ceni jedne. 200 dinara je cena dve karte, jedna je za bazen, jedna je za klizalište, odnosno karta ispada 100 dinara. To je ušteda od 50% za roditelje. Generalno te karte se mogu iskoristiti, dobiju se u fizičkom formatu i mogu se iskoristiti do 31.5. naredne godine, odnosno do početka letnje sezone. Klizalište za sada neće raditi vikendom, a radnim danima je otvoreno od 10.30 sa terminima od po sat vremena i pola sata pauze između termina zbog glačanja leda za nove korisnike. Trenutna temperatura u našem gradu je 5 stepeni, u nastavku gledamo kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana. U utorak promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, vetar slab istočni i severoistočni, pritisak iznad normale, minimalna temperatura u Kruševcu 0, maksimalna dnevna 8 stepeni. U sredu četvrtak suvo i znatno toplije, sa jugozapada dolazi topa vazduh na naše područje uz umeren južni i jugoistočni vetar. U četvrtak uveče oblačenje sa kišom na severu Vojvodine, a u petak kiša u svim krajevima uz zahlađenje. Krajem dana susnežica na severu i zapadu Srbije. Pratili ste Globus, sledeće informativne emisije u 19 sati. U nastavku sledi i Sportski Globus. Hvala na pažnji i prijatno.